Prema pokazateljima tokom ove godine kako se kretalo, mi smo do sada negde isporučili oko 13 miliona kubika gasa zaključno sa oktobrom, što je negde možda otprilike 300-400.000 kubika više u odnosu na prethodnu godinu. Sa te strane možemo biti zadovoljni s tim što moramo naglasiti da se par industrijskih potrošača pojavilo u industrijskoj zoni, tako da u krajnjoj liniji vidjet ćemo da li ćemo potpuno se ispuniti plan koji smo planirali za ovu godinu do 18 miliona kubika.